Na programima radio televizije Caričin grada sledi informativna emisija Dan za ponedeljak 23. april. Noća su u 2 sata i 6 minuta navršilo se 13 godina od pogibije 16 radnika radio televizije Srbije. NATO je 23. aprila 1999. godine bombardovao RTS sa dva razorna projektila. Porodice, kolegi i prijatelji poginulih zapalili su sveće i položili cveće kod spomenika Zašto u Aberdarevoj ulici, koji je podignut u znak sećanja na poginule radnike. Povodom godišnjice bombardovanja RTS-a Nezavisno udruženje novinara Srbije saopštilo je da je nezadovoljno što nadležni državni organi nisu pokrenuli nezavisnu istragu kojom bi se utvrdilo ko je i zašto žrtvovao 16 radnika RTS-a tokom NATO bombardovanja. Trgovanje akcijama Telekoma se neće razlikovati od trgovanja akcijama naftne industrije Srbije, aerodroma Nikola Tesla i u prvim danima se očekuje veća potražnja jer ponuda neće biti iskristalisana zbog podele akcije na 4,8 miliona građana, izjavila je danas za Tanjug direktorka Vise Brokera Ana Tripović. Neravnoteža u ponudi i tražnji pojavit će se iz tehničkih razloga. Jedan građanin će imati u posjedu 31 akciju i u prvim danima nemoguće je primiti toliki broj naloga za prodaju u poštama. Prema rečima Tripovićeve, treba biti oprezan na strani kupovine i ne doći u situaciju da se akcije preplate, jer je zona fluktacije, raspon cena, po pravilu veći prvog dana nego narednih trgovačkih dana. Vlada Srbije usvojila je 20. aprila zaključak o besplatnoj podjeli akcije Telekoma Srbije, odredila tržišnu vrednost kapitala u iznosu od 2,27 milijardi evra. Svaki građanin će dobiti 31 akciju, čija je početna cena 2,27 evra po jednoj akciji. Predizborni program. Poseta Lebanu Tomislava Nikolića, predsjednika Srpske napredne stranke i kandidata za predsjednika Srbije, ostavila je veoma jak utisak na građane i birače Lebanske opštine. Predsjednik Nikolić je prilikom posete uništenoj trikotaži rekao da će nova vlast nakon 6. maja, kada nakon izbora pobede naprednjaci, preispitati svaki slučaj kriminalne privatizacije, pa i privatizacije trikotaže. U Lebanu je gospodin Nikolić našao vremena da razgovara sa brojnim građanima koji su mu davali podršku da pobedi, ističe njegov domaćin Srđan Živković, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i kandidat za narodnog poslanika. Na velikom narodnom mitingu, na velikom platou ispred Doma kulture Radan, pred više hiljada građana, govorio je Tomislav Nikolić, često prekidan pozdravima i burnim aplauzima građana. Predsjednik je dao čvrsto obećanje građanima Lebana da će se nakon 6. maja, kada ova loša vlast ode sa političke scene, desiti velike promjene u korist građana. Kriminalci će morati da odgovaraju za počinjena nedela, otvorit će se nova radna mesta jer imamo mnogo prijatelja u svetu, istakao je Nikolić. Svako dete u Srbiji mora da bude bezbedno i mora bolje da živi. Svaki roditelj treba da ima posao, vrednim zemljoradnicima država mora da pomogne. Drugim rečima, u Srbiji će se nakon promjena živjeti bolje i pošteno. Lebane ima velike potencijale i mi ćemo pomoći da se ovaj kraj razvija. Tomislav Nikolić je na kraju pozdravio sve građane Lebana i pozvao ih da 6. maja glasaju za promjene i bolji život. Predsjednik naprednjaka Lebana i kandidat za narodnog poslanika Srđan Živković ističe da je poseta predsjednika Nikolića znak velikog povjerenja izbornoj listi Pokrenimo Lebane Tomislav Nikolić i da je sada sasvim jasno da će ova izborna lista osvojiti vlast u Lebanu. Inače je predsjednik Nikolić se zadržao i u Pertatu i Bošnjacu, gdje je srdačno dočekan domaćom pogačom i pozdravljen od velikog broja građana. Svi su Tomislavu Nikoliću dali podršku da pobjedi na parlamentarnim izborima, da njegova lista pobjedi u Lebanu i da postane predsjednik Srbije, ističe Srđan Živković. Predizborni program. U neposrednoj blizini fabrika Jura i Nevena danas je održana velika svečanost povodom otvaranja deonice magistralnog gasovoda MG11 Niš-Leskovac u dužini od 52 km i puštanje u rade 7 km duge gasovodne mreže, u što je uloženo 14,6 miliona dolara. Od januara 2007. godine Jugorosgas obavlja isporuku ruskog prirodnog gasa u Srbiju, a sistem energetskih objekata gasovoda i mreža koji izgradio Jugorosgas integrisan je u sistem snabdevanja gasom
juga Srbije. Visoka poslovna škola strukovnih studija u Leskovcu u školskoj 2012-2013. Godini upisat će 35. generaciju studenata. Uslovi studiranja na našoj školi ne razlikuju se od uslova na istim ili sličnim školama u Beogradu i drugim velikim univerzitetskim centrima širom Evrope i sveta, kao što su, na primjer, Oslo ili Pariz, rekao je dr. Žika Stojanović, direktor ove škole. U narednoj školskoj godini Visoka poslovna škola strukovnih studija u Leskovcu upisat će na sva tri smera 420 studenata, trenutno ima oko 1200 akademaca koji nastavu prate u novoj, lepo opremljenoj zgradi, najlepšoj školi na jugu Srbije. Leskovačka policija lišili slobode odredila zadržavanje Dša iz Leskovca, policijskog službenika Policijske uprave Leskovac, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo laka telesne povrede na štetu MK i ŽN iz Leskovca. Sumnja se da je Dša van službe u uniformi 21. aprila ove godine oko 4 sata izjutra kod Tehnološkog fakulteta verbalno, zatim i fizički napao i tukao oštećene. Oštećeni su zadobili lake telesne povrede koje su konstatovane od strane lekara urgentnog centra u Leskovcu. Dša je odmah privremeno udaljen iz službe do okončanja postupka, dok će u toku dana biti priveden istražnom sudiji Osnovnog suda u Leskovcu. U protekle 72 časa na području Policijske uprave Leskovac registrovana su 4 događaja narušavanja javnog reda i mira. Registrovane su 3 saobraćajne nezgode u kojima je jedno lice zadobilo lake telesne povrede, dok je pričinjena materijalna šteta 160.000 dinara. Registrovan je jedan požar u kojem nije bilo povređenih lica, dok je pričinjena materijalna šteta 2 miliona dinara. Službenici saobraćajne policije su primenom odredaba zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima zadržali 5 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola. U Srbiji utorak, ujutro razvedravanje, tokom dana pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugozapadni veter. Minimalna temperatura od 8 do 13, maksimalna dnevna od 19 do 24 stepena. U noći na oblačenje na severu i zapadu sa kišom. Očekivane vremenske prilike imaće nepovoljan uticaj na osobe sa srženim i cerebrovaskularnim tegobama, kao i na astmatičare. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i nervoza, naročito u drugom delu dana. Preporučuje se povećana pažnja u saobraćaju. Bilo je još jedna informativna emisija Dan sa informacijama izabranim za ponedeljak 21. april. Hvala na pažnji i do gledanja.